Asmin Durčić, verenik Stanije Dobrojević i supruga Neli Ahmić oglasio se na društvenoj mreži Instagram, te je otkrio da je Ahmićeva prevarila čitav region. Kako on tvrdi, Aneli je ugovor za elitu potpisala još u martu i aprilu i od tad sprema svoju priču sa sestrom Sitom. Hoćete li dokaz da sestre Ahmić varaju celu naciju? Aneli je potpisala ugovor za zadrugu u martu ili aprilu i od tada sprema priču svoju i varaju celu naciju. Nažalost, jedina osoba koja ispašta je Stanija, ali Aneli ispada za 20 dana, tako da je sve okej, napisao je Asmin na Instagramu. Zamislite, Aneli Ahmić i Sita Ahmić su se ufurale da su broj 1 i da su bolje od Stanije. To je kao da ja kažem da imam jaču podršku od Zlatana Ibrahimovića, dodao je Durčić. Ranije se oglasio i njegov otac Mustafa koji je iznao skandalozne optužbe na račun Snajke.